Na području naše opštine već nikle plantaža zasada tartufa na stablu Leske. Osnovne i srednje škole uveliko se pripremaju za proslavu Savindana, školske slave. Prošle godine Prijepolje, Priboj i Novu Varoš posjetilo 8,3% stranaca manje nego 2011. godine. U četvrtak kiša i snijeg, ali i dalje toplo sa maksimalnom temperaturom do 7 stepeni. Poštovani gledaoci, pratite vesti Televizije Forum. Ja sam Dalibor Kasimović. Nakon nešto više od pola godine od prvog sastanka predstavnika firme Green Laboratorije iz Londona sa predsjednicima mesnih zajednica iz naše opštine, počela je realizacija pilot projekta uzgajanja tartufa na sadnicama Leske. Ljubinko Ljujić iz Ivanja i Vladimir Puzović, vlasnik imanja u Babinama, dvojica su od 9 poljoprivrednika iz naše opštine koji su zasadili tartufe na sadnicama Leske. Podršku za ovu investiciju tražili su i od opštinskog veća, jer je pored svih dodatnih ulaganja, samo za izradu elaborata poljoprivrednicima trebalo 300 evra. Trebali smo sve ove parcele da zagradimo sa pocikovanom pletenom žicom, prvenstveno da zaštitimo sadnice, pošto nas duže po jednoj sadnici 50 eura od oštećenja od zeca, stoke, također i od ljudi. Sadnice su 1,5 godišnje i sade se 3 cm dublje nego što su u saksijama, one već bile. To su sadnice koje su znači proizvedene u laboratoriji i one su certifikovane. Mi smo ih dobili direktno iz Italije, znači iz Genove su došle. Liči mi na dobru priču u ovom našem nerazvijenom Prijepolju. Znači šta možemo mi već raditi, poljoprivredom se baviti, privreda je klekla, legla. Znači mislim da je ozbiljna priča i da što više, pogotovo mladih ljudi, pošto se sve zasniva na priči od 20 pa čak i više godina. Znači maltene da naši potomci mogu to naslediti i normalno živjeti, nadam se, tog posla. Zasadio sam 150 sadnica na parceli u 30 ari. Ta roba će se plasirati na londonskoj berzi, tako je po laboratu, znači oni su dužni doći u mjesecima berbe kad se bere to. Prva zarada očekuje se za 4 godine. Proizvođačima će ostajati 70%, dok će 30% zarade ići dobavljačima. Jedna sadnica daje 150 grama tartufa i 3 kilograma lešnika. Najbolji rod se smatra od 8. do 20. godine, a ugovor se potpisuje na 20 godina. Model plantažnog gajenja tartufa na sadnicama Leske je jedan od najskupljih poljoprivrednih proizvoda na svetu. Već duže od 30 godina se primenjuje u Francuskoj i Italiji. Svi zainteresovani iz naše opštine za uzgajanje tartufa mogu doći na sastanak koji će se održati u četvrtak 24. januara sa početkom u 12 časova u prostorijama turističkog centra na Kolovratu. Opširni prilog o gajanju tartufa na sadnicama Leske možete pogledati odmah nakon emisije vesti. Dok se zainteresovani poljoprivrednici pripremaju za uzgoj novog proizvoda na našim prostorima, škole se pripremaju za proslavu Savindana. Školska slava Sveti Sava u skoro svim školama na teritoriji opštine Prijepolje bit će obeležena u petak, 25. januara. Dan Svetog Save, prvog srpskog arhijepiskopa, svetitelja i prosvetitelja, utemeljivača države i školstva, u većini prijepoljskih osnovnih i srednjih škola bit će obeležen u petak. Lovljenje slavskog kolača uz kulturno-umetnički program u petak će biti organizovano u osnovnim školama u Brodarevu, Velikoj Župi, Ivanju, Bostanima, kao i ekonomsko-trgovinskoj i mašinsko-tehničkoj. U gimnaziji neće biti organizovana proslava, već će u petak čas srpskog jezika biti posvećen životu i delu Svetog Save, nakon čega će učenici i zaposleni lomiti kolač. Časovi će u petak uglavnom biti skraćeni kako bi se između dve smene održala svetosavska proslava. Jedine dve škole u Prijepolju koje će školsku slavu proslaviti 27. januara, kada i jeste dan Svetog Save, jesu osnovna škola Vladimir Perić-Valter i Milosav Stiković.
U prošloj godini bilo je dosta zahteva za izdavanje novih ličnih dokumenata. Za biometrijsku ličnu kartu podneto je više od 8.500 zahteva. Urađene su i 4.102 biometrijske putne isprave, što je za 35% manje nego u istom periodu prethodne godine. Na području policijske uprave u Prijepolju podneto je 1560 zahteva za prijavu odjavu mjesta prebivališta. Primljena su 172 zahteva za prijem u državljanstvo Srbije i 54 zahteva za otpust iz državljanstva. U 2012. godini u Prijepolju, Priboju i Novoj Varoši ukupno je prijavljeno 11.162 strana državljana, što je u odnosu na isti period prethodne godine manje za 8,3%. U okviru sedmodnevne proslave Savindana u četvrtak 24. januara u Domu kulture na programu je monodrama Posljednja šansa u izvođenju Suzane Petričević iz Beograda. Monodrama Posljednja šansa, rađena po tekstu Mirjane Bobić-Mojsilović, je drama sa smejanjem i pevanjem, a istovremeno je i priča o velikom bratu koji upravlja našim životima. To je priča o svetu zabave danas i gledanosti kao jednom merilu uspeha. Početak monodrame je u 19 časova. U četvrtak ujutru meteorolozi predviđaju oblačno vreme sa kišom, a na planinama će padati snijeg. Tokom cijelog dana zadržat će se slične vremenske prilike. Temperatura će biti u plusu, maksimalna dnevna bit će oko 8 stepeni, a minimalna dnevna 1 stepen iznad nule. Već narednih dana, u petak i tokom vikenda, temperatura će biti u padu i bit će oblačno. Snežni pokrivač će se formirati u nižim predelima, a postojeći će se povećati na planinama. Ovog januara u F-Commerce-u Telmes pileći narezak 150 grama 69 dinara, piknik pileća pašteta 100 grama 39 dinara. Sledi kratko podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. Na području naše opštine već nikle plantaže zasada tartufa na stablu Leske. Osnovne i srednje škole uveliko se pripremaju za proslavu Savindana, školske slave. Prošle godine Prijepolje, Priboj i Novu Varoš posetilo 8,3% stranaca manje nego 2011. godine. U četvrtak kiša i snijeg, ali i dalje toplo sa maksimalnom temperaturom do 7 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji. Prijatno!